Kancelarija za poljoprivredu je u svakodnevnom kontaktu i saradnji sa poljoprivrednicima u svim mesnim zajednicama sa ciljem da obaveštava i pruža pomoć u prikupljanju potrebne dokumentacije o aktualnim uredbama i konkursima. U proteklom periodu je završena realizacija prava prečeg zakupa, davanje na korišćenje poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini na osnovu stočarstva. Nakon završenog PPZ-a, predsjednik opštine Šidje 1.11.2000. godine doneo odluku o raspisivanju javnog oglasa davanje u zakup na korišćenje poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini i raspisao oglas za javnu licitaciju prvog kruga, koja će se održati 18., 19. i 20. novembra u sali Skupštine opštine Šid. Površina poljoprivrednog zemljišta koja se na licitaciji daje iznosi 1616 hektara. Rok za prijavu podnošenja dokumentacije je 12. novembra do 12 časova. Pravo učešća na licitaciji imaju fizička i pravna lica koje imaju aktivan status u posljednje 3 godine. Formular prijave kao i sve dodatne informacije mogu se dobiti u Kancelariji za poljoprivredu na adresi Cara Lazara broj 7, kao i na broj telefona 022 712 022. Kontakt osoba je Dejan Vučenović.